Podsticaj za tovlju nadi, svinja, jagnjadi i jaradi za stočare u Srbiji u 2019. godini. Važan uslov obnova registracije domaćinstava u periodu od 1. marta do 30. aprila. Grad Šabac raspisao konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u kulturi. Pravo učešća sve do 11. februara imaju svi pojedinci i udruženja građana koji delatnost obavljaju u oblasti kulture, kao i ustanove čiji osnivač nije grad Šabac. Savet za rodnu ravnopravnost grada nastavlja organizovani i kontinuiran rad u cilju poštovanja rodne ravnopravnosti u svim sferama društvenog života. Javno-komunalno preduzeće Stari grad postavljanjem metalnih posuda za odlaganje pepela u toku grejne sezone pokušava da reši problem uništavanja kontejnera i čestih požara koji nastaju zbog nesavesnog korišćenja. Počele pripreme mlađe selekcije fudbalskog kluba Mačva, pioniri, kadeti i omladinci pred novim izazovima. U Šapcu sutra vreme slično današnjem, smena sunca i oblaka. Pratite informativnu emisiju radio televizije AS na licu mesta. Stočari u Srbiji u 2019. godini imaju pravo na podsticaje za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi. Važan uslov koji moraju ispuniti je obnova registracije domaćinstava u periodu od 1. marta do 30. aprila i ispunjavanje roka za podnošenje zahteva za podsticaje Upravi za agrarna plaćanja u Beogradu od 1. februara do 31. jula. Sve bliže informacije u vezi novog pravilnika o podsticajima za tov stočari Šabačkog kraja mogu dobiti od savetodavaca u Poljoprivredno-savetodavnoj i stručnoj službi u Šapcu. Novim pravilnikom za podsticaje u stočarstvu bliže se propisuju uslovi i način ostvarivanja prava na podsticaje u stočarstvu za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi, kao i obrasci zahteva za ostvarivanje ovih prava. Prvi uslov je obnova registracije gazdinstava i poštovanje roka za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje, naglašavaju iz Poljoprivredno-savetodavno-stručne službe Šabac. Prema novom pravilniku, rok za podnošenje zahteva za ovu godinu je od 1. februara 2019. godine do 31. jula 2019. godine. Za grla predata klanici ili izvezena od 1. oktobra 2018. godine do 30. juna 2019. godine. Ono što je savjet naše Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Šapcu je da se zahtevi za podsticaje ne predaju dok se ne izvrši obavezna obnova registracije gazdinstva. Pošto je u 2019. godini, za razliku od prethodne dve godine, obavezna obnova registracije gazdinstva, koja se vrši u periodu od 1. marta do 30. aprila 2019. godine, u područnim jedinicama uprave za trezor i to prema adresi boravka nosioca gazdinstva ili prema sedištu preduzetnika, odnosno pravnog lica. Ja bih još jednom ovom prilikom naglasila da ukoliko se ne izvrši ta obavezna obnova registracije gazdinstva, lica koja to ne uradi u predviđenom roku automatski ulaze u pasivni status, što znači da ne mogu da ostvaruju ni jedan podsticaj što se tiče poljoprivredne proizvodnje za ovu godinu. U prethodnim godinama stočari Šabačkog kraja su bili veoma zainteresovani za podsticaje. Donošenjem novog pravilnika o podsticajima veoma je važno da se pravovremeno upoznaju o uslovima i rokovima za ostvarivanje prava na podsticaje u stočarstvu. Poljoprivredni proizvođači su bili veoma zainteresovani za podsticaje, naročito za ovaj podsticaj za tov svinja, junadi, jagnjadi, jaradi. Međutim, stalno su u toku neke izmene pravilnika, tako da su oni obavezni da se informišu kod nas i putem medija, naravno, da saznaju te neke nove informacije koje mogu da utiču na to da oni dobiju tu subvenciju, pošto su veoma bitni ti rokovi za podnošenje zahteva, kao i sve ostale druge informacije koje su neophodne da bi oni prikupljena dokumentacija koja prati zahtev i tako dalje. Zahtevi za tov konkretno predaju se Upravi za agrarna plaćanja Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Beogradu.
Nosioci prava registrovanih poljoprivrednih domaćinstava u 2016. i 2017. moraju po novom pravilniku obnoviti registraciju od 1. marta do 30. aprila u Upravi za Trezor. Zahtevi za podsticaje predaju se Upravi za agrarna plaćanja u Beogradu od 1. februara do 31. jula. Savetodavci Poljoprivredno-savetodavno-stručne službe Šabac stoje na usluzi svim zainteresovanim poljoprivrednim proizvođačima u vezi bolje informisanosti i pomoći u ispunjavanju uslova za ostvarivanje prava na podsticaje u stočarstvu za 2019. godinu. Gradska uprava grada Šapca 10. januara je raspisala konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u kulturi. Pravo učešće na konkursu koji je otvoren do 11. februara imaju svi pojedinci i udruženja građana, ustanove čiji osnivač nije grad Šabac i svi drugi subjekti koji svoju delatnost ostvaruju u oblasti kulture. U ove namene iz gradskog budžeta je opredeljeno 13 miliona dinara, što je duplo više u odnosu na prošlogodišnji konkurs. Na početku svake kalendarske godine grad Šabac raspisuje konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u kulturi. U ovogodišnjem javnom pozivu, koji traje sve do 11. februara, naznačeno je 10 kulturnih oblasti za koje zainteresovani mogu podneti predloge projekata. To su oblasti muzike, književnosti, pozorišne umetnosti, umetničkog nastupa, ostalih izvođenja u kulturi, očuvanje kulturnog nasljeđa, naučno-istraživačke delatnosti u oblasti kulture, vizuelne delatnosti, dizajna, arhitekture. Sve ove oblasti su zapravo oblasti koje su ponuđene podnosiocima projekata i nadamo se da će i ove godine stići veliki broj kvalitetnih projekata koji će doprineti da u konačnom izboru i sami projekti obogate kulturnu ponudu grada. Pravo učešće na konkursu imaju svi pojedinci i udruženja građana, ustanove čiji osnivač nije grad Šabac i svi drugi subjekti koji svoju delatnost ostvaruju u oblasti kulture. Ustanove kulture čiji osnivač grad mogu samo pružiti podršku u realizaciji projekata. Ustanove kulture čiji je osnivač grad Šabac nemaju pravo da direktno učestvuju na ovom projektu, ali se oni uglavnom javljaju kao partneri na projektu s obzirom da daju takozvanu tehničku podršku uglavnom projektima koji trebaju da se realizuju uz njihovu podršku, znači da li su to prostorni kapaciteti, ljudski kapaciteti, stručni kapaciteti, tako da one u tom segmentu učestvuju u samom konkursu. U ove namene iz gradskog budžeta je opredeljeno 13 miliona dinara, što je duplo više u odnosu na prošlogodišnji konkurs. S obzirom da konkurs predviđa finansiranje i sufinansiranje projekata, maksimalni i minimalni iznosi nisu određeni, ali će se naravno oni kretati u onom iznosu koji je predviđen za sam konkurs. Tekst konkursa i potrebnu dokumentaciju zainteresovani mogu pronaći na sajtu grada Šapca u rubrici Oglasi i konkursi. Predlozi projekata mogu se dostaviti na pisarnici gradske uprave grada Šapca ili poslati preporučeno poštom na adresu Gospodar Jevremova broj 6 sa naznakom za koju kulturnu oblast konkurišu. Detaljne informacije mogu se dobiti na broj telefona 015 364 118 ili lično na prvom spratu gradske uprave u kancelariji broj 24. Savet za rodnu ravnopravnost grada Šapca postoji već 4 godine i potpisnik je Evropske povelje. Članovi Saveta u 2019. nastavljaju organizovani i kontinuiran rad u cilju poštovanja rodne ravnopravnosti u svim sferama društvenog života. Predstavnici institucija nevladinog sektora i lokalnog parlamenta čine Savet za rodnu ravnopravnost grada Šapca. 13 članova je tokom redovnih okupljanja u prošloj godini razgovaralo o aktivnostima i zacrtanim ciljevima. Kako bi se uključili građani sa seoskog područja, plan je da se nastavi sa tribinama u mesnim zajednicama van grada. Pre svega smo organizovali te tribine po selima jer znamo vrlo dobro da su žene na selu u veoma teškom položaju. Otvorili smo malo tu temu, poboljšali malo svijest žena na selu i druga stvar koja je po meni veoma važna u 2018. godini, to je da smo zajedno sa UN Womenom, organizacijom ispred Ujedinjenih nacija, imali zajednički projekat gdje smo upravo radili na ekonomskom osnaživanju naših žena u našem gradu. Kroz tu obuku je prošlo 20 žena koje su
veoma srećne zbog toga, koje su došle do nekih elementarnih znanja i moram da kažem da su se neke žene, zahvaljujući tom projektu, u međuvremenu i zaposlili. Ekonomsko osnaživanje žena će biti jedna od aktivnosti kojom će se savjet baviti i tokom 2019. Akcent će biti stavljen na temu bezbednosne kulture kao i na izradu platforme za jačanje organizacije civilnog društva sa teritorije grada Šapca. Moramo se polako pripremati na to rodno budžetiranje čiji smo mi potpisnici. Šta to znači? To znači da, pošto je i ovaj naredni, i svi naredni budžeti će vjerojatno biti projektovani budžeti, tako da moramo više paziti računa kada se donosi budžet o ženama, posebno ženama koje se bave sportom. Savjet i dalje apeluje na građane da se svako nasilje verbalno ili fizičko prijavi nadležnima. Također, problem ili ideju koja se može realizovati Šapčani mogu predočiti lično ili pismenim putem na adresu gradske uprave. Grad Šabac je 2015. godine usvojio lokalni akcioni plan za ostvarivanje rodne ravnopravnosti, a usvajanjem Evropske povelje grad izražava jasan stav prema vrednostima koje poštuje i nastavlja organizovan i kontinuiran rad u cilju poštovanja rodne ravnopravnosti u svim sferama društvenog života. Problem odlaganja pepela za vreme grejne sezone javno komunalno preduzeće Stari grad je pokušalo da reši postavljanje metalnih posuda za tu namenu. Međutim, nesavesni građani odlažu pepeo u kontejnere i kao rezultat toga su česti požari i neretko potpuno uništeni kontejneri. I pored postavljenih metalnih posuda za odlaganje pepela koje je postavilo javno komunalno preduzeće Stari grad, nesavesni građani odlagajući pepeo u ulične kontejnere su izazvali veliki broj požara. U tim požarima neki kontejneri su potpuno uništeni. Nažalost, ovog vikenda nam je 5 kontejnera zapaljeno u gradu. 2 kontejnera plastična su u potpunosti izgorela, i to u centru grada, i još 3 kontejnera metalna su gorela u gradu. To je sve rezultat, kako bih rekla, neodgovornog ponašanja pojedinaca koji pepeo ne bacaju, ne odlažu na adekvatan način kad je ohlađen, kad je bez žara, nego ubace u kontejner i nažalost prouzrokuju štetu svima nama, nažalost. Od početka grejne sezone zapaljeno je oko 10 kontejnera. Ovim neodgovornim ponašanjem građani koji izazovu paljenje i uništavanje kontejnera ne nanose samo štetu, nego dovode i opasnost da se vatra proširi na ostale objekte i parkirane automobile. 10 kontejnera je izgorelo od početka godine, ne od početka grejne sezone, i apelujem ovom prilikom na sve naše sugrađane da vode računa, da pepeo ne odlažu ako nije hladan, ako nije ugašen. Zaista prouzrokuju velike probleme, nije to samo što nanose štetu što izgori kontejner, može se zapali vozilo, što je jako velika šteta, također može da izazove i da ugrozi bezbednost svih drugih naših sugrađana. I apelujem na ljude da vode računa o tome kako se odlaže pepe. Nadležni organi bi morali uvesti veće kontrole i pooštriti mere kažnjavanja da se stane u kraj ovom u najmanje ruku rečeno vandalizmu i neodgovornom ponašanju pojedinih građana. Ekipe komunalnog preduzeća Stari grad sutra će ambalažni i komunalni otpad odnositi iz Mačvanskog Pričinovića, a ambalažni i selektovani otpad iz Slepčevića, Duvaništa, Skrađana, Zminjaka i Petlovače. Komunalni otpad sutra će prema rasporedu ekipe odnositi iz Pocerine i to iz sljedećih sela – Sinoševića, Nakučana i Zablaća. Mlađe selekcije fudbalskog kluba Mačva su počele pripreme za nastavak prvenstva. Pioniri, kadeti i omladinci vredno treniraju na gradskom stadionu, a ovaj uvodni deo uglavnom koriste za rad na opštoj fizičkoj pripremi. Nastavak takmičenja je planiran za mart. Omladinska škola fudbalskog kluba Mačve postala znatno brojnije, pre svega zahvaljujući rezultatima prvog tima, a pioniri, kadeti i omladinci su danas počeli pripreme za nastavak prvenstva. Trener Slobodan Radojičić radi sa selekcijama kadeta i omladinaca, a trenutno se realizuje uvodni deo, gde je akcenat na opštoj fizičkoj pripremi. Uporedo sa treninzima, uskoro kreće i odigravanje prijateljskih utakmica. Ovde su i kadeti i omladinci zajedno. Kolega Kostić je ovamo sa prvom ekipom, pa sam ja ovde sa svima. Održali smo prvo jedan sastanak sa njima, porazgovarali, rekli im šta ih očekuje u toku, sad za ovaj naredni period. Pripreme krećemo,
uobičajenim ritmom što radimo u ovom periodu. Spremamo se, imamo već zakazanih nekoliko utakmica koje ćemo odigrati u ovom pripremnom periodu. Već imamo dogovor sa šefom stručnog štaba da povremeno uključujemo omladince da rade sa prvim timom kako bi mogao da i on ima uvid u taj kvalitet koji posjedujemo, pa ćemo na osnovu svega toga u dogovoru sa šefom vidjeti koji su to momci koji mogu da ravnopravno konkurišu za prvi tim, i to je to što mi u ovom trenutku treba da odradimo. Kadeti i omladinci će u nastavku imati za cilj plasman na vrh tabele, čemu je bliža kadetska ekipa nakon jesenjeg dela. Pionirska selekcija pod rukovodstvom Dejana Sarića ima dve ekipe dečaka. Jedni se takmiče u Mačansko-Kolubarskoj ligi, a drugi u opštinskoj. Ovaj deo rada je također uvodni, a jesenji deo prvenstva pioniri su završili na trećoj poziciji. Ovaj uzrast traži više rad sa loptom, a trenutno nismo u situaciji da koristimo veštak, pa ćemo malo taj aerobni deo, ništa jako za ove pionire koji očekuje predstavljeća sezona. Dečaci se takmiče u Mačansko-Kolubarskoj ligi, tako? Tako je. Kakva je jesen bila? Pa jesen je bila vrlo dobro, na trećoj poziciji smo, mada su to formirane već dve grupe, jedna 2004. i jedna 2005. godište. 2004. godište je treće u Mačansko-Kolubarskoj ligi, a 2005. je prvo u toj drugoj međuopštinskoj ligi. Nastavak takmičenja mlađih selekcija planiran je sredinom mjeseca marta, kada zapravo kreće borba za nove bodove. U okviru 10. kola A1 regionalne lige vaterpolisti Šapca sutra od 20 časova na svom bazenu dočekuju ekipu Dubrovačkog Juga. Biće to prvi meč Šapčana u ovoj godini pred svojom publikom, a ujedno i prilika da se pozdravi osvajač nacionalnog kupa, domaća ekipa Šapca. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje tokom narednih dana. U Šapcu sutra vreme slično današnjem, smena sunca i oblaka. Pokloni sebi novi telefon uz MTS novogodišnje sniženje telefona. Iz ponude izdvajamo Nokia 5, Samsung Galaxy J6, Alcatel 3V, Sony Xperia XZ2, iPhone 6S. MTS, tvoj svet. I Deda Mraz voli četvrtak, jer akcija je u Gomeksu. Mlevena plazma 800 grama, 499,99, plus zvono za tortu gratis. Kod nas znate šta kupujete. Potreban vam je keš? Manja rata. Da duže traje plata. Keš krediti. Vaša NLB banka. Da
pogledamo još jednom najvažnije vesti. Podsticaj za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi za stočare u Srbiji u 2019. godini. Važan uslov obnova registracije domaćinstava u periodu od 1. marta do 30. aprila. Grad Šabac raspisao konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u kulturi. Pravo učešća sve do 11. februara imaju svi pojedinci i udruženja građana koji delatnost obavljaju u oblasti kulture, kao i ustanove čiji osnivač nije grad Šabac. Savet za rodnu ravnopravnost grada nastavlja organizovani i kontinuiran rad u cilju poštovanja rodne ravnopravnosti u svim sferama društvenog života. Javno-komunalno preduzeće Stari grad postavljanjem metalnih posuda za odlaganje pepela u toku grejne sezone pokušava da reši problem uništavanja kontejnera i čestih požara koji nastaju zbog nesavesnog korišćenja. Počele pripreme mlađe selekcije fudbalskog kluba Mačva, pioniri, kadeti i omladinci pred novim izazovima. U Šapcu sutra vreme slično današnjem, smena sunca i oblaka. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju radiotelevizije AS na licu mesta. Hvala na ukazanom poverenju, ostanite i dalje uz nas. Prijatno.